Pitanje unapređenja dječje i porodične zaštite je u SDP-u, u njegovoj socijalnoj politici u vrhu, ja bih rekla, među prioritetima, i ovo je pitanje kojim ćemo se naravno nastaviti baviti. Mi smatramo da prisutna diskriminacija i prisutna pravna nesigurnost proizvedena podjelom nadležnosti između entiteta i federacije i kantona mora biti prekinuta, ukinuta. Dakle, mi se zalažemo za donošenje novog zakona o zaštiti porodice sa djecom i jasno definiranje izvora finansiranja, vjerovatno najbolje stvaranjem jednog budžetskog fonda na nivou federacije iz kojeg bi se onda prema kantonima isplaćivale nadoknade za porodilje. Smatramo da žene koje iz radnog odnosa idu na porodiljsko odsustvo treba u toku porodiljske odsustva da primaju prosjek svoje plate, a nezaposlene porodilje da primaju jedan prosjek od entitetskog prosjeka plate. Također mislimo da bi bilo dobro poraditi da se pravna regulativa u ovoj oblasti ujednači u cijeloj Bosni i Hercegovini.